Flickor 9, korta har tävlat klart. Girls 9 years old. Winner, Emmi Koivula, Tikkurilan Tikkurit, Finland. Congratulations. Andra plats, Lara Sarey, Nacka Karate Club. Tredjepristagare, Ellis Jamalis, Vallentuna samt Louise Nordqvist, Botkyrka Shokokai. Flickor 9. Eno i tamo. Evo, sad će Nataša. Ne valja kod nas isto vremena. Sad, svi nas isto vremena. Kako je prošao je malo radiš? Ne vidio gdje je, samo malo nisam vidio. Ko je pobjedio? Neko se stavio sa puno. Šteta, ne vidim ko je pobjedio. Evo ga malo to. Ja mislim da je ovo pobjedio. Evo malo je smo. Ovdje ga je bio četiri. I ovamo nije niko naš. Dobro? Radio, ide ovo ruku naprijed, ide ovo hoće da udari. Da zanimljiv ruku, on nije za njih. Ovo je malo i bježe. Naprijed mu glava. Ja. Ova nema. Samo Nataša sada, ne da neko zaboravi. Nije bilo. Gdje su naši jebati onda nama nešto? Marija, je Nataša sa onima tamo sada? Nema tamo niko za onima ovdje, za djecu tamo. 9. No da je tu, jer nema niko od naših ovdje tamo. Ajde, Simon, uzmi ga na brzinu, evo, to sam njela i gotovo. Bravo. Maja, bravo.